Ja sam odlučio, naravno, da odmrznem svoj status u radu Narodne skupštine, tako da će danas, od danas narodni poslanici Bošnjačke liste raditi, da tako kažem, u punom kapacitetu i u plenumu i u, i u nadležnim odborima u našem parlamentu. Mi smo tražili da ljudi koji tamo rade, a koji su kršili ljudska prava tokom 90. godina i tokom gotovo do zadnjih dana, da tako kažem, njihovu lustraciju. Ja prvo da kažem jednu sliku da vam ja samo kažem. Ja sam tokom 90. godina najmanje 11 puta hapšen od strane Miloševićeve policije. I imao sam slučaj prije neki dan da sretnem upravo te ljude koje ja zovem onako pod navodnicima Miloševićevi batinaši, koji još uvijek rade u policijskim stanicama u Sandžačkim gradovima. Kažem vam jednu moj utisak, moj dojam šta to znači konkretno.